Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Navršilo se 11 godina od potpisivanja Briselskog sporazuma. Tada je to bio istorijski sporazum koji je trebalo da označi početak suživota dva naroda na Kosovu i Metohiji i normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. Međutim, već 11 godina čeka se implementacija ključnog dela sporazuma, formiranje zajednice srpskih opština. Potpredsednik Srpske liste Igor Simić kaže da je Briselski sporazum ostao mrtvo slovo na papiru. U ime Beograda dokument je potpisao tadašnji predsjednik vlade, a današnji šef diplomatije Ivica Dačić, a u ime Prištine Hašim Tači, koji je u to vreme obavljao funkciju premijera privremenih institucija. Na Pešteru je danas završena višednevna združena taktička vežba sa bojevim gađanjem Vihor 2024, a predsednik Srbije i vrhovni komandant Aleksandar Vučić čestitao je vojsci, načelniku generalštaba i ministru odbrane na uspešno izvedenoj vežbi. U vežbi je učestvovalo više od 2000 pripadnika Vojske Srbije i oko 350 sredstava ratne tehnike. Vojska Srbije sprovešće vežbu gađanja iz pešadijskog oružja u ponedeljak 22. aprila u periodu od 8 do 14 časova u zoni koja se nalazi između naselja Nova Pazova i naselja Novi Banovci i južno od puta koji spaja naselje Stara Pazova i selo Stari Banovci. Iz Vojske Srbije mole da se do 7:30 časova navedenog dana evakuiše stanovništvo iz toka iz navedenog opasnog područja i zabrani kretanje do 14:30 časova. Za lice iz toku koje se u navedenom vremenu nađu u opasnom području neće se davati odšteta. Granice opasnog područja biće obeležene velikim crvenim barjacima, a na prilaznim putevima biće postavljeni stražari čije se komande moraju bezuslovno poštovati. Završetak gađanja označit će se skidanjem crvenih barjaka i povlačenjem stražara. Litar evrodizela će na pumpama koštati maksimalno 206 dinara, dok će benzin Euro Premium BMB najviše koštati 198 dinara za litar. Cena dizela ostala je ista kao prošle nedelje, dok je benzin poskupeo za 3 dinara. U Sečnju se ovog vikenda održava 54. pokrajinska smotra recitatora Pesniče naroda mog, koja okuplja najbolje recitatore Vojvodine i sastavni je deo jedinstvene selekcije za republičku smotru. Ciljevi smotre su da kod mladih neguje estetske i etičke vrednosti koje poezija prenosi, očuvanje i negovanje maternjeg jezika, kao i negovanje kulture govora i javnog scenskog nastupa. Opštinu Stara Pazova predstavlja 9 recitatora. Među najmlađima to su Ivona Bako iz Stare Pazove i Iskra Ilić iz Nove Pazove. U srednjem uzrastu Anđela Adamović i Petra Kolar iz Stare Pazove i Vanja Kovačević iz Nove Pazove, a u kategoriji odraslih Nikola Marković, Sergej Savić, Andrej Simendić i Ana Miltenović, svi iz Stare Pazove. Odbojkašice Jedinstva su u prvom meču finalne serije play-offa Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije u Staroj Pazovi savladale Obrenovački Tent sa 3-1. Jedinstvo je povelo u finalnoj seriji sa 1-0 i korak je bliže triploj kruni ove sezone. Tokom utakmice stabilnije su bile u bloku i bolje su rešavale teške lopte u napadu. Odbojkašice Tenta su bolju igru pokazale samo u trećem setu, kada im je bolji prijem omogućio raznovrsniji napad, a u tom periodu su broj grešaka svele na minimum. Tamara Miljević je bila najbolja u pobedničkom timu sa 14 poena. Minja Osmajić dala je 10, a Branka Tica 9. Naredni meč finalne serije na programu je u nedelju, dakle 21. aprila, u Obrenovcu od 19 časova. Odbojkašice Staropazovačkog jedinstva Marija Miljević, Milica Medved, Minja Osmajić, Iva Šućurović i Branka Tica nalaze se na širem spisku reprezentacije Srbije koju je objavio selektor Giovanni Gvidetti za Ligu nacija. Na spisku je 30 odbojkašica i ovogodišnja Liga nacija biće od 14. maja do 23. juna ove godine. Plasman na finalni turnir izborit će domaćin, odnosno Tajland, i 7 najuspešnijih selekcija.
U okviru 24. kola Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo sutra dočekuje Radnički iz Zrenjanina. U nedelju Omladinac dočekuje Železničar iz Inđije, dok Podunavac gostuje u Šajkašu gde će snagu odmeriti sa Borcem. U okviru 24. kola Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički sutra igra u Veterniku. Dunav u nedelju dočekuje Hajduk iz Beške, a Jadran Jedinstvo iz Rumenke. U okviru 23. kola Sremske lige Srema će sutra igrati u Mačvanskoj Mitrovici protiv Podrinja. Utakmica Omladinac Železničar počinje u 11 časova, dok se ostale igraju od 16:30. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale ATP turnira u Barseloni i pošto je danas u osmini finala pobedio Španca Alejandra Davidovića Fokinu sa 7-6. Lajović će u četvrtfinalu igrati sa pobednikom meča između Australijanca Alexa de Minora i Francuza Artura Filsa. ATP turnir u Barseloni igra se za nagradni fond od 2.782.960 €. Nakon nešto više od dve nedelje pauze u Super rukometnoj ligi, nastavlja se borba za opstanak u konkurenciji dama, a utakmice drugog kola play-outa igraju se 19. i 20. aprila. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove putuju prvog dana vikenda u Kruševac, odnosno sutra, gde će se sastati sa ekipom Napredak 12. Prvog dana vikenda ujutro slab prizemni mraz, tokom dana malo toplije, prepodne pretežno sunčano, posle podne postepeno na oblačenje, kasnije posle podne sa kišom u južnim, uveče i u centralnim, a tokom noći u većini ostalih predela Srbije. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 1 do 7, a najviše od 13 do 17 stepeni. Prvog dana vikenda ujutro slab prizemni mraz, tokom dana malo toplije, kasnije posle podne sa kišom u južnim, uveče i u centralnim, a tokom noći i u većini ostalih predela Srbije. Najniža temperatura od 1 do 7, a najviše od 13 do 17 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.